Ja se zovem Zorica Selaković, vlasnica firme Desert Čačak koja postoji od 1989. godine. Znači 38 godina nekih smo na tržištu. Hvala Bogu, uspešno poslujemo. Trenutno imamo 20 zaposlenih, imalo je i 50. Tako da naši proizvodi se nalaze svuda u našim restoranima Čačka, širom Srbije, Beograda, Nove Pazove, tamo i Vojvodine. Dole južno idemo i Negotin, Zaječar. Prisutni smo znači u cijeloj Srbiji. Što se tiče naših proizvoda, dosta su nam popularni slatki stolovi, znači oni su baš ovako naišli na dobar odjek i zadovoljstvo kupaca. Svaki dan dobijemo potvrdu od kupaca da su fenomenalni, a nadam se da ćete se i vi uveriti. Pored mladenačkih torti, kolača, sitnih za slave i ostalo, to da ne pominjem cateringa, znači sve to radimo. Ja sam u saradnji sa razvojnom agencijom još od 2009. godine. Puno puta smo imali neke zajedničke projekte, saradnju i to je uspešno bilo. Tako kad sam dobila poziv za mentoring iz regionalne razvojne agencije Kraljevo, ja sam sa oduševljenjem prihvatila za poboljšanje nekih naših uslova, za ljudske resurse, za poboljšanje proizvoda, smanjenje troškova, efikasnost proizvodnje i tako. Eto, nadam se da ćemo nešto primeniti i nadam se da ćemo još možda imati dodatnih pitanja u vezi tog samog mentoringa. Pomoć mentoringa što se tiče tih ljudskih resursa, računam da će nam dosta nam je doprinula, tek će nam doprineti, znači u primjeni samoj, to je dok se malo naviknemo na sve te uslove, na kako već šta, ljudi malo teže prihvataju novine, ali kad vide da im je nešto lakše, tako će se brže i naviknuti i naučiti da rade po nekim novim šablonima. Ja sam Ana Peterson, na poziciji savjetnik za upravljanje finansija. Dolazim iz Regionalne agencije za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga iz Kraljeva. Sam program mentoring sprovodi kroz Razvojna agencija Srbije u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju. Već 19 godina je zastupljena na teritoriji Republike Srbije i samim tim daje mogućnost da firmama da svoje mikro, malim i srednjim preduzećima za unapređenje poslovanja. Sam proces mentoringa od drugih programa se razlikuje zato što je zasnovan na standardizovanom setu usluga koji je jedinstven i uspostavljen u saradnji Regionalne razvojne agencije Srbije i Japanske agencije za međunarodnu saradnju. Kao takav, proces uspostavljen nama kao mentorima olakšava da radimo u firmama sa jasno definisanim aktivnostima u strogom pridržavanju, znači sa definisanim mentoring procesom. Saradnja sa Desert Čačkom je uspostavljena kroz program sektora prerađivača u 2024. godini. Sam mentoring se odvijao kroz direktnu komunikaciju sa vlasnicom i zaposlenima u prostorijama firme Desert. Radilo se na uspostavljanju bolje komunikacije u samom zaposlenih u procesu proizvodnje, smanjenju troškova, gde smo se pridržavali standardizovanog seta usluga sa kojim je bilo lakše definisati aktivnosti i samim tim kroz proces mentoringa definisati plan kojima će se kasnije pridržavati kako bi se uspostavila bolja komunikacija između zaposlenih u procesu proizvodnje. Sam mentoring proces nije se završio tu, on traje i dalje. Mi smo za firmu uvek tu i za buduću saradnju, za svaku vrstu pomoći koja im je potrebna. Jer je sam mentoring program besplatna usluga za sve firme na teritoriji Republike Srbije.